Sva hvala i zahvala pripadaju Allahu uzvišenom, gospodaru svih svjetova, vladaru dana sudnje. Salavat i selam na našega miljenika i časnoga poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu plemenitu porodicu, njegove ashabe, kao i sve one koji slijede put naše plemenite vjere dini Islama. Draga i poštovana braćo, vrlo često puta smo govorili o vrijednosti teube, vrijednosti pokajanja Allahu uzvišenom za naše greške i za naše grijehe, o traženju oprosta i istigfara, činjenju zikra uzvišenom gospodaru. I svi znamo u suštini da su to sredstva pomoću koji se čistimo i da su to, draga braćo, veoma djelotvorni lijekovi za naše duše i za naša srca. Ono što želim danas, inšallah, kazati jeste jedan slučaj koji se desio Hasanu el-Basriju, iz kojega ćemo, inšallah, vidjeti šta zapravo znači traženje oprosta, šta zapravo znači istigfar i koju vrijednost u islamu ima istigfar i teuba, odnosno pokajanje uzvišenom Rabbu. Ibn Subeih prenosi, jedne prilike sjedali smo kod Hasana Basrija kada mu dođe jedan čovjek i požali se na veliku sušu. Pa on tom čovjeku kaza, traži oprosta od gospodara, čini mu istigfar i pokaji se za grijehe. Nakon toga je došao drugi čovjek koji se Hasanu Basriju požali na siromaštvo. Hasan Basri mu kaza, spominji svoga gospodara, čini istigfar i traži oprost za svoje grijehe. Došao je onda treći čovjek koji zamoli Hasana Basrija da uputi dovu uzvišenom gospodaru, da ovome Allah podari potomstvo jer nije imao djece. Na tomu Hasan el Basri kaza, čini istigfar uzvišenom Rabbu i pokaj se za svoje grijehe. Došao je i četvrti čovjek i požalio se Hasanu Basriju na neplodnost bašće. On ukaza isto što i ovima trojici, čini istigfar i pokaj se uzvišenom Allahu za grijehe. Kada je ovaj čovjek otišao, mi smo se, kaže, začudili. Četiri različita čovjeka postavljaju četiri različita pitanja, ali Hasan Basri daje identičan odgovor na sva četiri različita pitanja. I onda smo ga upitali, kako to da nas četiri različita pitanja daješ identičan odgovor? A on reče, ja doista nisam ništa kazao mimo onoga što je uzvišeni Allah kazao u suri Nuh, kada govori o Nuhu, gdje Allah Dželešanu kaže, فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. I rekao je, tražite oprost od gospodara. On doista mnogo prašta. يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا. On će vam, kaže, obilnu kišu slati. وَأَمْدَدْنَاكُمْ بِأَمْوَالِ وَبَنِينَ. I Allah će vas pomoći بِأَمْوَال, mal i metak, وَبَنِينَ, i sinovima. وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّات, i dati će vam bašće. وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا, i dati će vam izvore, rijeke. Dakle, Hasan Basri ništa nije kazao što bi rekli na pamet ili na svoju ruku, već je i onom čovjeku koji imao problem sa sušom i sa siromaštvom i sa neimanje potomstva i sa neplodnošću bašće odgovorio istim odgovorom. Potražite oprosta za svoje grijehe kod svoga gospodara. Allah će vam, kaže, slati obilnu kišu. Zašto? Zato što priznajete svoje grijehe, što se kajete gospodaru za svoje grijehe. Pomoći će vas i metkom i djecom. Daće vam Allah i metak, daće vam Allah djecu. Daće vam Allah bašće, daće vam uzvišeni Allah rijeke. Vjerujte u njega u potpunosti, budite mu ponizni,
A bit ćemo ponizni onog trenutka kada priznamo svoje grijehe pred uzvišenim. To je poniznost. Ko je ohol? Ohol je onaj koji se okreće od istine. Koji ide nadmeno. Koji nikoga ne priznaje. On je vrh, a svi su ostali ispod njega. Ponizan čovjek je onaj koji kaže: gospodaru, ja priznam da sam grešan. Ja priznam da imam puno grijeha. Moji grijesi su veličine nebesa i zemlje. Ja ne vidim nikog koji bi moje grijehe mogao oprostiti osim ti, o uzvišeni. To je poniznost. Kada tako rob uradi, uzvišeni Allah Dželešanu će mu uzvratiti na ovaj način. Iz ovog primjera, draga braćo, vidimo i zaključujemo kolika je u stvari vrijednost teube, odnosno pokajanja i traženja oprosta od uzvišenog gospodara. Na taj način, teubom i istigfarom, mi ćemo riješiti mnogobrojne dunjalučke probleme. Riješit ćemo se mnogobrojni dunjalučki problema. I ono što je još važnije, zaslužit ćemo oprost svoga gospodara na sudnjem danu. Zato ovaj ajet, draga braćo, neka bude urnek svima nama. I svakom vjerniku, i svakom čovjeku. Uzvišeni Allah je to obećao. Tražite oprosta, ako budete tražili oprosta. I ako budete činili iskreno teubu za svoje grijehe, slijede vam ove četiri stvari koje uzvišeni Allah spomenuo u ajetu. Allah je taj koji istinu govori, Allah je taj koji kada nešto obeća ispuni u potpunosti i zato nema mjesta sumnji. I to je prilika, posebna prilika i jedan veliki, da kažemo, adut koji svaki vjernik ima, to jeste traženje oprosta od uzvišenog gospodara. Rasteriti ćemo se dunjalučkih okova, rasteriti ćemo se dunjalučkih briga, riješit ćemo mnogobrojne dunjalučke probleme teubom, odnosno pokajanjem. Zato molimo gospodara da budemo od onih koji se mnogo kaju, da budemo od onih koji se mnogo čiste, da vjerujemo u svoga gospodara u potpunosti, da se na njega uzvišeno oslonimo i da samo u njega uzvišeno vjerujemo. Neka nas uzvišeni Allah uputi i učvrsti na putu dini islama.